Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala našem uzvišenom gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam. Neka je salavat i selam na poslanikovu časnu porodicu, sve njegove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja, osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat, milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život popraviti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, cijenjene sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu novu emisiju u serijalu emisija Vjera je ophođenje. U našoj prethodnoj emisiji govorili smo o moralu Allahovih poslanika, Allahovih vjerovjesnika. Allah subhanahu wa ta'ala stvara nas različite, odlikuje nas jedne na drugima. Međutim, najveća odlika, ono po čemu se ljudi najbolje odlikuju, jeste vjera, iman i jeste šerijatsko znanje. Zasigurno ovo dvoje, iman, vjera i znanje, našli su se kod Allahovih poslanika i vjerovjesnika na najvisočijem stepenu. Zato bismo i mi trebali slijediti sve te naše prethodne poslanike. Sasigurno Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam najviše, a zatim i sve ostale. Allah subhanahu wa ta'ala obraćajući se Muhammedu Mustafi sallallahu alaihi wa sallam, kada je govorio mu u Kur'ani Kerimu o prethodnim vjerovjesnicima, kaže ulaika alladine hadallah fabihudahu muqtadi. To su oni koje Allah uputio. To su oni za koje Allah subhanahu wa ta'ala učinio da budu na pravom putu, pa se i ti za njihovom uputom povedi. A nama, sljedbenicima Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam je rečeno لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَ. Doista vi u Allahovom poslaniku alaihi salatu wa sallam imate najljepši uzor u svemu. Dakle, nama je naređeno da slijedimo poslanika Muhammeda alaihi salatu wa sallam, a njemu je bilo naređeno da slijedi prethodne poslanike i vjerovjesnike. Dakle, trebali bismo se upoznavati sa vjerovjesnicima i poslanicima, njihovim osobinama. U ovim našim emisijama upoznajemo se sa moralom Allahovih poslanika i vjerovjesnika. U našoj, dakle, prethodnoj emisiji spomenuli smo određene osobine.
iz njihovog ponašanja sprem Allaha subhanahu wa ta'ala i Allahovih stvorenja, odnosno ljudi. Pa smo spomenuli da su vjerovjesnici i poslanici najviše se bojali Allaha subhanahu wa ta'ala, najviše su strahovali od njega. Ukoliko bi počinili neki grijeh, mali grijeh, neznatan grijeh, samo jedan grijeh, govorili bi za sebe da su upropašteni. Ako im se Allah subhanahu wa ta'ala ne smiluje, ako im Allah subhanahu wa ta'ala ne oprosti taj grijeh, bit će od stradalnika. Koliko slijedimo Allahove poslanike i vjerovjesnike o ovome? Koliko, kada počinimo grijeh, brzo se vraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala? Koliko se kajemo za taj grijeh? Subhanallah. Nama je naređeno da ih slijedimo, da izučavamo njihov život. Ne samo da se okorištavamo i saznajemo neke nove informacije, nešto novo što do ranije nismo znali, do sada to nismo znali, sada se upoznamo s tim i gotovo. Ne, naređeno nam je da se upoznamo sa njihovim životom kako bismo ih slijedili u tome, pokušali ih slijediti u tome, što je god moguće više biti bliži njima. Zbog čega tolika kazivanja u Kur'an i Kerimu? Zašto trećina Kur'ana govori o vjerovjesnicima i njihovim narodima? Zasigurno je u tome velika poruka i pouka za sve nas. Trebali bismo izučavati ta kazivanja, okorištavati se, nastojati što je god moguće više biti bliže vjerovjesnicima, poslanicima i njihovim narodima koji su im se odazivali. Pa dakle, vjerovjesnici i poslanici najviše su se bojali Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada bi počinili grijeh, pribjegavali bi Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim, kada bi se obraćali svome gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, u dovama obraćali bi mu se s potpunim strahopoštovanjem, sa potpunim edebom, sa najljepšim riječima. Zatim, poslanici i vjerovjesnici nikada se nisu svetili radi sebe. Kada bi im bilo učinjeno nešto nažao, kada bi bili prozivani, oslovljavani na mnogo ružan način, ne bi se svetili, ne bi dizali ruku, ni na koga. Svetili bi se onda kada bi bile narušene Allahove granice. Onda kada bi se zapostavljale Allahove subhanahu wa ta'ala naredbe, činili grijesi pred njima, tada bi se svetili Allahovi poslanici i vjerovjesnici. Koliko ih slijedimo u tome, koliko se mi svetimo radi sebe, mrštimo radi sebe, sukobljavamo se s drugima radi sebe, dočim kada je Allahova vjera u pitanju, kažemo, neka svako radi ono što hoće. Subhanallah. Zatim, Allahovi poslanici i vjerovjesnici bili su ljudi koji su često se zahvaljivali Allahu subhanahu wa ta'ala i mnogo se zahvaljivali Allahu subhanahu wa ta'ala. Čak toliko da Allah subhanahu wa ta'ala neke od njih spominje po ovoj osobini posebno. Naziva pojedine svoje vjerovjesnike, poslanike, zahvalnim robovima. Pa kaže tako za Nuha, alaihi salatu wasalam, kaže innahu kana abden shakura. Doista je on bio zahvalan rob. Nuh, alihi salatu wasalam, innahu kana abden shakura. On je bio zahvalan rob. Da bi se neko nazvao, da bi neko nazvao se tim imenom ili tom osobinom, bio prepoznatljiv, dakle onda mora da doista se odlikuje tom osobinom i u tajnosti, i u javnosti, u svakom vremenu, na svakom mjestu. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala za Ibrahima, alaihi salatu wasalam, inna Ibrahima kana ummeten qanitan lillahi hanifa, walam yaku minal mušrikin šakiran li en'umih ijtebahu vahedahu ila sirati mustaqim. Doista je Ibrahim bio vođa, bio je ummet u svoje vrijeme, predstavljao je narod, predstavljao je generaciju, iako je bio samo on, Ibrahim. Pa je stoga vođa, predvodnik svim kasnim vjernicima koji dolaze iza njega. Bio je kanit, bio je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala i u tome ustrajavao u svojoj pokornosti. Bio je hanif, prave vjere, onaj koji se okrenuo samo ka Allahu subhanahu wa ta'ala od svih lažnih božanstava koja su se u njegovo vrijeme obožavala. Volem je kuminjal mušriki, nije bio od mnogo božaca. Šakiren li en umih. Bio je zahvalan Allahu na njegovim ni'metima, na Allahovim blagodatima. Allahu subhanahu wa ta'ala Ibrahim je bio mnogo zahvalan. Zato ga je Allah subhanahu wa ta'ala ijtabahu vahedahu ila sirati mustaqim. Zato ga je Allah odabrao između svih drugih ljudi. Uputio ga na pravi
uputio ga na pravi put. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala za Sulejmana, alihi salatu wasalam, spominje njegove riječi u Kur'an Kerimu, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala validayya. Gospodaru, pomozi mi, omogući mi da budem zahvalan tebi na blagodatima koje si ukazao meni i mojim roditeljima. Također kaže, hada min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Ovo je blagodat moga gospodara koju mi on ukazuje da bi me ispitao da li ću mu biti zahvalan ili ću mu biti nezahvalan. Allahov poslanik Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem znao bi noću dugo stojati na noćnom namazu, klanjajući Allahu subhanahu wa ta'ala svome gospodaru, dozivajući ga njegovim plemenitim govorom, također dovama, ponizno, skrušeno stojeći pred njim, kada bi mu bilo rečeno, zbog čega toliko da klanjaš noću, da stojiš, dozivaš svoga gospodara, toliko da ti pete počinju pucati od dugog stojanja. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bi govorio: "Afala akunu abdan shakura?" Zar da ne budem zahvalan rob? Zar da ne budem Allahu zahvalan rob? Zatim vjerovjesnici, poslanici bili su ljudi koji su najviše žurili da čine dobra djela. Vjerovjesnici i poslanici najviše su činili dobrih djela. Žurili su u tome. Nastojali da budu prvi i uvijek prvi u tim dobrim djelima. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala za Zekerija, alihi salatu wa salam, i njegovu porodicu, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Doista su oni žurili da čine khairate, da čine dobra djela. Dozivali su nas iz straha i nade i bili su iskazivali su strahopoštovanje prema nama. Bojali su se nas. Allah subhanahu wa ta'ala i nama je naredio da se natječemo u dobrim djelima, da činimo dobra djela, da žurimo ka oprostu svoga gospodara, da žurimo ka džennetu koji je prostran, koliko su prostran nebesa i zemlja. Kako sa dobrim djelima? U džennet ne možemo ući osim putem Allahove subhanahu wa ta'ala milosti. Ako nam se Allah ne smiluje, niko od nas ne može sa svojim djelima ući u džennet. Niko ne može sutra doći i reći, gospodaru, uvedi me s mojim djelima u džennet. Ne, već gospodaru, smiluj mi se, pa me uvedi svojom milošću u džennet. Međutim, djelima koja trebamo činiti što je god moguće ljepše i više na dunjaluku, možemo postići Allahu subhanahu wa ta'ala milost. U jednoj od naših emisija govorili smo kome će se Allah smilovati, koja to djela da činimo, pa da nam se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje. Pridržavanje za Kur'an i sunnet, proučavanje, izučavanje Kur'ana i rad po Kur'anu, slušanje učenja Kur'ana, izmirivanje zavađenih muslimana, življenje u džematu, u zajednici s ostalim muslimanima i mnogo šta drugo. Ta djela činimo što je god moguće više kako bismo postigli Allahu subhanahu wa ta'ala milost. U tim djelima se takmičimo, žurimo sa činjenjem tih djela da bismo zadobili Allahu milost pa nam se Allah subhanahu wa ta'ala smilovao. Dakle, ono što je bilo naređeno poslanicima i vjerovjesnicima i ono u čemu su oni ustrajavali, to je naređeno i nama i mi bismo trebali nastojati što je god moguće više da budemo takvi, da ih slijedimo. To su oni koje je Allah uputio na pravi put, pa se i ti za njihovom uputom povedi. Zatim, vjerovjesnici i poslanici najbolje su ispunjavali data obećanja, sklopljene ugovore. Ukoliko bi sklopili ugovor s nekim od ljudi, dobro bi vodili računa o tom svom ugovoru. Ukoliko su prije svega dali obećanje Allahu subhanahu wa ta'ala, oni bi se tog obećanja pridržavali. A svakako, kada bi se sa Allahom subhanahu wa ta'ala na takav način obhodili, tako bi se obhodili i sa Allahom subhanahu wa ta'ala stvorenjima, odnosno ljudima. Pa tako Allah subhanahu wa ta'ala u suri Ali Imran spominje ugovor koji je uzeo od svih vjerovjesnika i poslanika. Od svih vjerovjesnika i poslanika Allah subhanahu wa ta'ala uzeo je ugovor da ukoliko se za vrijeme njihova života, bilo kojeg vjerovjesnika i poslanika, pojavi Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, da će ga svi slijediti. Allahu akbar. Bilo koji da je bio poslanik živ,
Musa, Isa, Ibrahim, Suleiman, Davud, bilo koji poslanik, Allah subhanahu wa ta'ala uzeo je od njih ugovor da će, ukoliko se pojavi Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u njihovo vremenu, da će ga svi slijediti. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ. I sjetite se kada smo uzeli ugovor od svih vjerovjesnika, nakon što smo im dali knjigu i što smo im dali mudrost, pojašnjenje knjige, ukoliko im dođe poslanik koji potvrđuje ono što je s njima, koji potvrđuje istinitost objave knjiga koja im je data, ukoliko dođe poslanik u njihovo vrijeme, لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ, da ćete vjerovati u njega i da ćete ga pomoći, da ćete biti uz njega, da ćete vjerovati u njega, da ćete ga potvrditi i da ćete ga pomagati u tome. أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَلِكُمْ إِسْرِي, hoćete li prihvatiti se tog ugovora, hoćete li potvrditi taj ugovor? Pa su rekli: قَالُوا أَقْرَرْنَا, rekli su: prihvatamo, potvrđujemo taj ugovor. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala kaže: قَالَ فَشْحَدُوا وَأَنَا مَعْكُمْ مِنَ الشَّهِدِينَ, budite svjedoci i ja sam jedan od svjedoka. Dakle, dali su ugovor Allahu subhanahu wa ta'ala i zasigurno da se Muhammed sallallahu alaihi wa sallam pojavio u vremenu bilo kojeg od prethodnih poslanika i vjerovjesnika, oni bi ga slijedili. Kao što se spominje jedne prilike da je Omer radijallahu ta'ala pronašao stranicu Tevrata, starog zavjeta, pronašao stranicu Tevrata, pa ga počeo čitati. Kada je Allahov poslanik alaihi salatu wasalam vidio kako Omer čita prethodne knjige, rekao je: o Omere, ostavi se toga. Doista da je Musa alihi salatu wasalam sada živ, ne bi mu preostalo ništa drugo osim da me slijedi. Ne bi mu preostalo ništa drugo osim da me slijedi. Dakle, zasigurno da se pojavio Muhammed sallallahu alihi wasalam u vrijeme bilo kojeg vjerovjesnika, on bi ga slijedio. Zašto? Zato što je dao ugovor Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato što je dao obećanje Allahu subhanahu wa ta'ala da će slijediti poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Također, s ljudima, kada bi sklopili određeni ugovor, dali im obećanje, vjerovjesnici i poslanici su bili najprecizniji o tome. Ispunjavali bi svoje ugovore. Svoja data obećanja bi ispunjavali, izvršavali. Toliko da Allah subhanahu wa ta'ala posebno ispominje po toj osobini. Pa kaže za Ismaila: innahu kane sadiqal wa'd. Doista je on, Ismail, bio istinitog obećanja. Kada bi nešto obećao, to bi ispunio. I ovakvi trebamo biti i mi, nastojati. Ukoliko već nešto obećamo, da to ispunimo. Niko nas ne tjera da obećamo. Niko nas ne tjera da sklopimo ugovor s ovim ili s onim. Međutim, kada sklopimo ugovor, kada damo obećanje, onda to obećanje trebamo ispuniti. Zašto? Zato što je jedna od osobina licemjera, munafika, neispunjavanje obećanja. Neispunjavanje obećanja. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: četiri su znaka jasnog licemjera. Ukoliko se četiri ova znaka nađu kod licemjera, on je čisti licemjer. A ukoliko se nađe neko od ovih četiri svojstava, neka od ovih četiri osobina, onda se pri njemu nalazi jedna od osobina licemjera. Pa je spomenuo: وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفْ, kada da obećanje, pronevjeri ga, iznevjeri to obećanje. Čak, subhanallah, u vrijeme džahilijeta, paganskog doba, prije dolaska islama, njima, paganima, mušricima, bilo je svojstveno da ispunjavaju data obećanja, sklopljene ugovore. Ugovore ne bi tek tako lahko prekršavali. Tražili bi saglasnosti od druge strane. Ukoliko bi se trebao ugovor raskinuti, tražili bi saglasnost, dozvolu od druge strane. Sami ne bi prekidali ugovor. Čak se spominje da su govorili da bi draže bilo čovjeku da umre od žeđi. Dakle, u to vrijeme, prije dolaska islama, a islam je samo došao i potvrdio to i podcrtao posebno ovo osobino, da se ispunjava dato obećanje. U pagansko doba mušricima bilo bi draže da umru od žeđi nego da iznevjere, pronevjere dato obećanje.
Govorilo se također o sinko, savjetovali bi i vjerovjesnici i poslanici i dobri ljudi savjetovali bi jeli svoje sinove pa bi govorili o sinko, dobro se čuvaj datog obećanja, ispunjavaj dato obećanje, nemoj da u srcima drugih ljudi ljubav zamijeni mržnja. Ljudi te vole, ljudi te poštuju. Zato kada nešto obećaš, nastoj da to ispuniš. Nemoj da tu njihovu ljubav prema tebi zamijeni mržnja. Pitali su imama Ahmeda, rahimehullahu ta'ala, kako prepoznaješ lašce, one koji lažu na Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, one koji nisu povjerljivi prenosioci hadisa, one koji od sebe dodaju hadisa i slično, pa je rekao, prepoznajem ih po pronevjeri obećanja. Kada nešto obećaju da će učiniti, kada obećaju da će doći u dogovoreno vrijeme pa ne dođu, na takav način prepoznajem lašce, one koji nisu povjerljivi u prenošenju hadisa. Također, kada bi bilo traženo od nekog od njih da obeća da vrijeme, kaže vrijeme kada će doći, ne bih htio obećati tako lako, već bi govorio kada me vidiš, došao sam. Kada me vidiš, došao sam, neću ti obećati, tada i tada. Može se nešto desiti. Može se nešto ispriječiti između mene, pa da ne dođem u dogovoreno vrijeme, pa da pri meni bude jedna od osobina licemjera. Pa kaže, kada me vidiš, došao sam. Zatim, jedna od osobina, moralnih osobina, koja je posebno krasila vjerovjesnike i poslanike, jeste da su dobro poznavali pravo svojih roditelja. Pravo svojih roditelja kod njih. I ispunjavali su svoje obaveze na najbolji način, ispunjavali su svoje obaveze prema svojim roditeljima. I takvi bismo trebali biti i mi. Kada iščitavamo, ispoznajemo, saznajemo, zaključujemo, pronalazimo u kuranskim ajetima ovu osobinu kod Allaha i poslanika i vjerovjesnika, onda trebamo težiti da i mi budemo takvi. Jer poslanici, vjerovjesnici, najbolji su ljudi. I mi, ukoliko želimo da budemo dobri Allahovi robovi, moramo težiti ka njihovom moralu. Jedna od njihovih moralnih, posebnih moralnih osobina jeste dobročinstvo prema roditeljima. Pa kaže Nuh, alejhi salatu wasalam, u dovi Allahu subhanahu wa ta'ala, Rabbi gfirli vali valideje. Često mi učimo, dakle, tu dovu, Rabbi gfirli vali valideje, vali mu'minine, vali mu'minat. Tu dovu učio je Nuh, alejhi salatu wasalam. Njegovi roditelji, dakle, bili su muslimani. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, za Jahju, opisujući Jahju, alihi salatu wasalam, pa kaže وَبَرَّنْ بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارِ نَصِيَّ I on je bio dobročinitelj prema svojim roditeljima. Nije bio nepokoran, nije bio neposlušan. Isa, alihi salatu wasalam, kada je razgovarao sa svojim narodom, kada se obratio svome narodu, govoreći o sebi, ko je on, da je on Allahov rob, da je on samo Allahov rob, kojeg je Allah odlikovao između drugih Allahovih robova sa objavom, sa knjigom. Data mu je knjiga. Također, opisujući sebe, kaže وَبَرَّنْ بِوَالِدَتِي I Allah me učinio da budem dobročinitelj prema svojoj majci. Sulejman alejhi salatu vesselam kaže رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ Gospodaru, omogući mi da ti budem zahvalan na blagodati koje si dao meni i mojim roditeljima. Jusuf alejhi salatu vesselam, nakon dužeg odsustva od svojih roditelja, od svoga oca Jakuba i svoje majke, kada su saznali gdje, pa mu otišli u posjetu, Jusuf alejhi salatu vesselam podigao ih je, uzdigao na počasno mjesto. Također, Ibrahim alejhi salatu vesselam, činio je dobročinstvo svome ocu. Kako? Zar je moguće? Njegov otac je bio nevjernik i to najveći nevjernik u njegovo vrijeme. Obožavao je kipove i sam on je pravio kipove i dijelio ih, prodavao drugim ljudima da bi oni obožavali kipove mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, i pored toga, Ibrahim alejhi salatu vesselam činio je dobročinstvo svome ocu Azeru. Kako? Kada je pozivao svoga oca da se ostavi obožavanja lažnih božanstava, da obožava samo Allaha subhanahu wa ta'ala, da se ostavi šeitanskih zavođenja i šeitanskih spletki, razgovarao je s njim na najljepši način. Obraćao mu se svaki puta, o babuka moj, o babuka moj, govorio bi, ja ebeti, lime ta budu,
ma la yesmu, wala yubsiru, wala yugni anke shay'a. O babuka moj, zašto obožavaš onoga koji ništa ne vidi, ništa ne čuje, ništa ti ne može koristiti? Ja ebeti inni kad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik, fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. O babuka moj, meni je došlo znanje koje nije došlo do tebe, zato me slijedi, ja ću te uputiti na pravi put. Zatim kaže, ja ebeti, la ta'budi šeitan. O babuka moj, nemoj obožavati šeitana, ne slijedi šeitana. Inne šeitane kane lirrahmani asija, doista je šeitan svemilosnom Allahu nepokoran, neposlušan. Ja ebeti, inni ahafu en jameseke adabu minar rahman. O babuka moj, mene je strah. Strah me da te ne snađe kazna od svemilosnog. Allah subhanahu wa ta'ala, iako je svemilostiv, prema svakom stvorenju je milostiv, ipak, ukoliko čovjek bude inadžija, bude oholnik, ne bude zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala, ne bude vjerovao Allahu subhanahu wa ta'ala, prije ili kasnije stići će ga kazna. O babuka moj, strah me da te ne snađe kazna od svemilosnog, fe tekune li šeitani valija, pa da šeitanu budeš prijatelj i zaštiti. Također i naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem bio je dobročinitelj prema svojim roditeljima. Kako? Zar njegovi roditelji nisu umrli? Njegov babo, čak prije njegovog rođenja, njegova majka, kada je imao 2 godine, kako im je činio dobročinstvo? Spominje se u hadisu da je Allahov poslanik alaihi salatu ve sellem rekao, dovio sam Allahu subhanahu wa ta'ala, tražio sam od Allaha da mi dozvoli da posjetim kabur svoje majke, pa mi je dozvolio. Tražio sam nakon toga od Allaha subhanahu wa ta'ala da tražim oprosta za svoju majku, pa mi nije dozvolio. Kada je došao na kabur svoje majke, tražio je od Allaha subhanahu wa ta'ala da njegovoj majci, tražio je od Allaha subhanahu wa ta'ala da se moli njemu za oprost majci, pa mu Allah subhanahu wa ta'ala to nije dozvolio. Zatim je Allahov poslanik alejhi salam zbog toga plakao kod kabura svoje majke toliko da je rasplakao sve prisutne. Kako je činio dobročinstvo prema svome ocu, koji je umro čak prije njegovog rođenja. Došlo je u hadisu da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu ve selam, čovjekov amidža na mjestu je njegovog oca. Čovjeku je njegov amidža na mjestu njegovog oca. Dakle, onaj koji nema oca, kome otac umre. Kako da čini i dalje dobročinstvo svome ocu? Tako što će činiti dobročinstvo svome amidži, jer je njemu amidža na mjestu njegovog oca. Kao što je tetka s majčine strane na mjestu majke. Pa Allahov poslanik alejhi salatu vesselam činio je dobročinstvo svojim amidžama. Zar nije svome amidži Ebu Talibu do zadnjeg trenutka njegovog života, do smrti, boravio kod njega i tražio od njega da povjeruje Allaha subhanahu wa ta'ala. Govorio mu, reci la ilaha illallah, reci la ilaha illallah, reci riječi zbog kojih ću se moći zauzimati za tebe sutra kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I prema ostalim amidžama, iako su bili nevjernici, činio je dobročinstvo. Dakle, svome amidži Ebu Talibu do zadnjeg trenutka pozivao ga u islam i kada je umro, nije prihvatio islam. Allahov poslanik alihi salatu wasalam je rekao, ja ću tražiti kod Allaha subhanahu wa ta'ala oprosta za tebe sve dok mi Allah subhanahu wa ta'ala ne zabrani. I prema drugim amidžama, prema Ebu Lehebu i prema drugom, jeli trećem amidži, iako su mu činili, iako su ga ezijetili, činili mu zlo, činili mu jeli nepravdu, nasilje, on se s njima ophodio na najljepši mogući način. Tako isto i mi. Trebamo poznavati pravo svojih roditelja kod nas. I naše obaveze prema našim roditeljima. Nastojati, povoditi se u tome za najboljim ljudima. Allahovim subhanahu wa ta'ala robovima. Poslanicima i vjerovjesnicima. Koji su bili poznati po ovoj osobini. Prepoznatljivi po ovoj osobini. Ova osobina i svaka druga moralna osobina nalazila se kod Allaha i poslanika i vjerovjesnika na najvisočijem stepenu. To su oni koje je Allah subhanahu wa ta'ala uputio na pravi put. Pa i mi gledajmo
da se povedemo za njima. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahuma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allahu.